izvršni direktor MANSA i član Nacionalne komisije za borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala Vanja Ćalović zatražila od predsjednika tog tijela Duška Markovića da omogući da se na narednoj sjednici komisije pusti snimak svadbe Safeta Kalića. Ona je Markoviću dostavila potreban materijal kako bi mogli da održe posebnu tematsku sjednicu posvećenu povezanosti visokih funkcionera Agencije za nacionalnu bezbjednost sa šefovima organizovanih kriminalnih grupa. Ćalović je dostavila CD na kom se nalazi video snimak dijela svadbe Kalića koji je, navodi se, dostupan i na internet prezentaciji YouTube. Molim vas da ovaj video snimak dostavite svim članovima Nacionalne komisije, a posebno direktoru uprave policije Veselinu Veljoć i vrhovnoj državnoj tužiteljici Ranki Čarabić, jer su oni jedni od rijetkih u Crnoj Gori koji po sopstvenom priznanju nisu bili u prilici da se sa ovim snimkom upoznaju, navela je Ćalović u dopisu. Ona je Markovića zamolila i da obezbijedi tehničke uslove da se na narednoj sjednici Nacionalne komisije pusti taj video snimak.